Akademska slikarka Dragana Olujić iz Stare Pazove, poznata po brojnim uspješnim projektima, nedavno je ostvarila značajan korak u svojoj karijeri. Prvi put je objavila svoje radove u prestižnoj zbirci umetnika, gdje je odabrana da zajedno sa još 99 umetnika iz cijelog svijeta piše i objavi rad na temu kako umetnost utiče na posmatrača i društvo. Ova zbirka umetničkih radova objavljena je u Ženevi i u njoj se nalazi i njen literarni i likovni rad. Knjiga je dostupna i u online i štampanom obliku. Konkretno to je bilo kako umjetnost utiče na posmatrača i koliko je važno da se stvara, ali ne samo stvaranje, nego i posmatranje i razumevanje onoga što vidimo, tako da je ceo sadržaj bio vezan za to. Tekst nije dugačak, ali je suština bila o važnosti stvaranja. Na slici je deo podvodnog sveta, jedna od novijih slika sa spiralama je iz novog ciklusa, tako da je to drugi deo mog rada sa kojim se predstavljam u toj knjizi. Jedno je literarni, a sa druge strane je likovni rad. U životu Dragane Olujić dešavaju se i druge lepe stvari. Nedavno je postala član Saveta galerije Mira Brtka na poziv Marijana Karavle. Ovaj prestižni angažman potvrđuje njen status u svijetu umetnosti i doprinos koji pruža kulturi. Kao član Saveta, već sama reč govori, znači mi dajemo savete vezano za rad galerije, pomažemo u odabiru sadržaja, savjetujemo se, tako da možemo i da predložimo galeriji nekog umjetnika ili, na primjer, da se ne slažemo sa izborom, ali to je u suštini funkcija članova savjeta. Osim umjetničkog rada, Dragana Olujić posvećena je i obrazovanju. Radi kao nastavnica u dve osnovne škole. U osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi i osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima, gdje njeni učenici redovno učestvuju na mnogim takmičenjima i osvajaju brojne nagrade, što govori o njenom kvalitetnom pedagoškom pristupu. Učenici su osvojili nagrade na opštinskom, okružnom i stigli su do republičkog takmičenja u karikaturi. Jedan učenik je stigao do republičkog. Zatim na opštinskom takmičenju Krv život znači, učenica iz osnovne škole 23. oktobar je osvojila treće mesto, dok je na danima ćirilice učenica iz Stare Pazove osvojila treće mesto također. Dragana je aktivna članica Društva za afirmaciju invalida Fenix, gdje učestvuje u mnogim projektima, posebno u organizaciji likovnih radionica. Njena posvećenost umetnosti i društvenom angažmanu čini je inspirativnom figurom u lokalnoj zajednici, a i šire.